Srbija je napravila veliki napredak u pristupanju Evropskoj uniji, bar gledano na papiru. A koliko smo zaista blizu Evropskoj uniji, razgovaramo sa ambasadorom Michaelom Davenportom. Gospodine Davenport, dosta dugo ste u Srbiji. Pretpostavljam ste bar probali rakiju, jedan od domaćih brendova. Građani se ovde boje često da kada budemo pristupili Evropskoj uniji, nećemo smeti da pečemo rakiju. Ima li istina u tome? Hvala na pitanju. Vi ste prvi novinar u Srbiji koji mi je postavio ovo veoma bitno pitanje. Dobra je prilika da odgovorim na vaše pitanje. U tome želim da vam kažem, Srbija nije nikakav izuzetak. Mislim da svaka zemlja ima svoja pića, svoja ekvivalentna pića, na primjer u Mađarskoj, u Rumuniji, u Austriji imaju svoja pića, da li to je slivovic ili palinka i tako dalje. Znači, nije Srbija jedina zemlja koja ima svoje uljubljene piće. Stvar je dosta jednostavna. Svako ima naravno pravo da peče što god želi da peče za lične potrebe. U svakoj zemlji članici Evropske unije jeste tako. Nisu prestali da peču palinku u Mađarskoj nakon pristupanja Evropskoj uniji. Reći o tome za pića koja se proizvode, na primjer, za široku prodaju, za široku potrošnju, naravno da važe pravila koja zaštite kvalitet proizvoda i tako dalje. To je samo za u slučaju prodaje za u korist potrošača da znaju šta piju. Ali da za običnog građana koji peče za svoje lične, za porodicu i tako dalje, nije to problem. Kako stoje stvari sa uzgojem prasića? Ovde je deo tradicije i svinjokolje. Mislim da je priča slična kao u vezi sa rakijom. I u tome Srbija nije izuzetak. Naravno druge zemlje u ovom regionu imaju slične običaje, čak i u drugim delovima Evrope, na primjer u Španiji, Portugaliji i drugim zemljama, imaju slične običaje. Mislim da je poznata kod vas kao svinokolj. Nije u tome Srbija nikakav izuzetak. Ljudi koji uzgajaju svinje za ličnu upotrebu, meso koje sami prave, moći će i dalje da rade za lične potrebe, za potrebe svog domaćinstva. Nije to nikakav problem. Međutim, ako je reč o prodaji, prodaji tog proizvoda, tih proizvoda, naravno da u interesu je potrošača da ima pravila koje zaštite kvalitet tog proizvoda. I to je ta razlika. Dakle, nema razloga za strah da neće moći da se peče rakija ili da se... Mislim da nema. Nema razloga u Mađarskoj, u Austriji, u drugih što se tiče njihovih proizvoda. Mislim da nema razloga za strah ni u Srbiji. Govorili smo o predrasudama koje građani u Srbiji imaju po pitanju pristupanja Evropskoj uniji. Postoje li predrasude u Evropskoj uniji po pitanju pristupanja Srbije?
Mislim, ja mislim da postoji verovatno ograničeno znanje u većini zemalja Evropske unije. Malo ljudi malo znaju o Srbiji, malo znaju o vašim tradicijama, još manje znaju o tome kako izgleda Srbija danas. Ali mislim da se to menja. Na bolje ili na gore? Na bolje, mislim da se to menja zbog većeg broja kontakata između Srba i građana drugih zemalja. Naravno, zbog toga što građani Srbije sada mogu slobodno da putuju po Evropi i više ima tih prijateljskih kontakata između Srba i građana drugih zemalja Evrope, naročito što se tiče mlade generacije. I čini mi se da je to također zbog toga što veći broj stranaca također dolazi sada u Srbiju, na primjer na festivale, na Exit, veliki broj ljudi iz moje zemlje, iz Engleske, dolazi u Srbiju i se vraćaju u Srbiju. U pitanju je sada jedna vrlo aktualna tema, pogotovo ovdje na jugu Srbije. U pitanju su i pretnje medijima, odnosno postoje pritisci na medije. I u svojim izveštajima brojne međunarodne institucije i organizacije upozoravaju na ogromnu zavisnost lokalnih medija od javnih budžeta, odnosno od novca koje daju predsjednici opština, gradonačelnici, brojni direktori javnih preduzeća. I to, ja mislim, da nesumnjivo utiče na njihovu uređivačku politiku, a time i na informisanje građana. Kako gleda delegacija Evropske unije na taj problem? Mi smo shvatili pre 2, 3, 4 godine da bi trebalo da se usvoji u Srbiji nova medijska strategija. I delegacija Evropske unije je radila u tom pravcu, i OEPS, na primjer, Organizacija Evropske bezbednosti, mnogo je bilo organizacija koje su shvatile ozbiljnost problema oko medijske scene u Srbiji. I jedan od veoma bitnih aspekata u tome jeste financiranje medija i medijskih kuća. Zbog toga sam veoma zadovoljen time što je vlada Republike Srbije sada usvojila novu medijsku strategiju. Došlo je do celog niza javnih rasprava na ovu temu, uključujući ovdje u Nišu. Rezultat svih tih rasprava jeste jedan set tri zakona o javnom informisanju, o elektronskim medijima i o javnim servisima. Mi, kao u ovom slučaju Evropska komisija, mi smo dobili prva dva zakona na rasmatranje, čekamo sada treći, i ubeđen sam u to što će to biti jedan od najvećih prioriteta za novu vladu. I naravno da će to biti, što se tiče finansiranja, mislim da će to tiče ne samo financiranje na nacionalnom nivou, već također na lokalnom nivou. Na lokalnom nivou, kada ste pomenuli problem informisanja, jedan od najvećih problema i jedan od kamena spoticanja
je formiranje takozvanih regionalnih javnih servisa, koji trenutno postoje lokalni mediji koji su u vlasništvu gradova ili opština, a sada se govori o formiranju regionalnih javnih servisa koji bi bili takođe u državnom vlasništvu, ali u malo izmenjenoj nekoj formi. Kakav je tu stav delegacije? Bila je reč o formiranju takozvanih regionalnih servisa tokom rasprava. Naravno da je to veliki izazov. Ako želite da imate ne samo jedan ili drugi javni servis, već također javni servis na regionalnom nivou, treba da nađeš neki održiv način da se to finansira. Nisam siguran kakvo će biti rešenje prema ovim novim zakonom. Nismo dobili još nacrt tog zakona, ali ključna stvar će biti održivost. Ali u svakom slučaju, ako je reč o javnom finansiranju javnih servisa, javnih medija, ključna će biti transparentnost tog finansiranja. Treba da se nađe način da se obezbedi ta potrebna transparentnost. Da probamo da se vratimo konkretno na jug Srbije. Često kada se ovde pomene Evropska unija i pristupanje Srbije Evropskoj uniji, građani znaju da pitaju šta mi imamo od toga. Kako vi objašnjavate građanima, eto konkretno juga Srbije, šta jug Srbije može da očekuje od tog procesa pridruživanja Srbije Evropskoj uniji? Mislim da je prvo što želim da istaknem jeste to što Srbija je kao cela zemlja je izrazila želju da postane zemlja članica Evropske unije. I sada smo ušli u novu fazu tih odnosa. Započeli smo zvanične pregovore 21. januara i u okviru tih pregovora na početku želimo da se bavimo izazovima pravosuđa, fundamentalnih ljudskih prava, borbom protiv korupcije, borbom protiv diskriminacije. I mislim da je jasno to što napredak u svim ovim oblastima se tiče svih građana Srbije, ne samo u Beogradu ili u Vojvodini, već također u Nišu i na jugu Srbije. Mislim da je to suština. Naravno da će Evropska unija također da nastaviti sa programima saradnje i pomoći za Srbiju. Mi smo već izdvojili tokom možda 15 godina više od 2,5 milijardi evra za Srbiju. Sada ćemo u ovoj novoj fazi ćemo nastaviti sa ovim našim programima. Pre svega želimo da podržimo napore Srbije u vezi sa pregovorima i da dođe do uspeha u ovim pregovorima. Ovo će biti najprioritetniji pravac. Na jugu Srbije, u okviru tih programa, ja sam danas bio na svečnosti u vezi sa velikim programom EU Progres. Više od 17 miliona evra smo izdvojili za različite programe na jugu i na jugozapadu Srbije.
Mi smo sada izjavili, ja sam izjavio danas da ćemo nastaviti sa sličnim programima u većem broju opština na jugu Srbije. Samo za kraj, kratko jedno pitanje. Kako komentarišete vi čestu priču političara da se mnoge stvari rade zbog Evropske unije, a ne zbog samih građana? Da li to rade da bi opravdali možda očekivanja evropskih političara ili da bi se možda dodvoravali građanima? Želim da vam kažem da je Evropska unija najveći donator u Srbiji, daleko najveći donator, kao što sam rekao, više od 2,5 milijardi evra tokom jedne decenije i tako će biti i tokom sljedećeg perioda. Mi želimo da nastavimo, posvećeni smo proširenju Evropske unije. Mislim da je politika Evropske unije bila dosta konsekventna u tome. Došla je u decembru do zaključka da se opredeli datum za otpočinjanje pregovora. Došla je do toga. Sada smo, kao što sam rekao, sada smo ušli u novu fazu. I čini mi se da je Evropska unija veoma posvećena. Proširenju, uključujući naravno Srbiju, kao jedna ključna zemlja u ovom regionu. Hvala što ste bili naš gost. Bila ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević.